Porodični karavan Udruženja roditelji na opšte zadovoljstvo najmlađih stigao je danas na Cetinje. Roditelji i djeca pridružili su se mini porodičnom okupljanju na Dvorskom trgu i u dobroj atmosferi lijepo se zabavili i mnogo toga naučili, što je u stvari i cilj ovog događaja. Djeca su uz edukativni sadržaj i kroz druženje sa vršnjacima provela kvalitetno vrijeme učeći kroz igru. Bojala sam planete i rezala sam. Režem, crtam, bojam. Najmiliji mi je kad sam ovo crta. Meni se najviše sviđa da crtam i da se igram sa sestrom u ove kockice. Meni je najljepše kad se svi družimo. Samo je prelijepo. Socijalna radnica Udruženja roditelji Katarina Čarapić kazala je da je njihov cilj da u saradnji sa lokalnim samoupravama kreiraju siguran ambijent za porodice u crnogorskom društvu za razvijanje optimalnih uslova za rast i razvoj i ukupno zdravlje djece. Mi smo pripremili bogat sadržaj za djecu prevashodno, ali i za roditelje. Tu su različite kreativno-edukativne radionice u toku 2 sata koliko je i traje program u jednoj opštini i nekako nam isto jako važno da prenesemo tu poruku da porodica jeste važna i jedna najvažnija vrijednost koju treba da gajimo i da njegujemo u našem društvu i da treba što više da bude ovakvih sadržaja. VD direktorica Sekretarijata za obrazovanje, sport i mlade prijestolnice Cetinje Aleksandra Dapčević kazala je da će ovaj sekretarijat biti uvijek kvalitetan partner u realizaciji progresivnih aktivnosti koje doprinose podsticanju boljih uslova za optimalan rast i razvoj djece, jer zdrava porodica gradi zdravog pojedinca, a zdrav pojedinac gradi kvalitetno društvo. Djeci treba ljubav, pažnja i to je naša zajednička obaveza i upravo zbog toga neophodna je široka institucionalna podrška. Ovo je prioritetni razlog zbog kojeg prijestolnica Cetinje ulaže posebnu pažnju u pružanju podrške djeci i porodicama našeg grada kroz razne mehanizme i mjere sistema socijalne i dječje zaštite, o čemu, između ostalog, svjedoči činjenica o donošenju odluke koja se tiče naknade troškova usluga predškolskih ustanova. Direktor javne ustanove Dom zdravlja Cetinje Marko Radović ukazao je na problem s natalitetom na Cetinju. Ono što bi istakao kao najveći problem u prijestolnici Cetinje, to je nizak natalitet, ali nadam se da ćemo raditi na tome. Što se tiče primarne zdravstvene zaštite, znamo da svaka ustanova i svaki grad manje više kuburi sa pedijatrima, ali to mi smo se borili u zadnje 2,5 godine da taj problem kompenzujemo kako znamo i umijemo. Ono što ćemo i dalje nastaviti da stavljamo akcenat na kompletnim sistematskim i preventivnim pregledima. Savjete o zdravlju djece roditeljima su davali dr. Miter Popović iz Cetinskog doma zdravlja te ispred Instituta za javno zdravlje Crne Gore doktorice Enisa Kujundžić i Milena Popović-Samarčić. Doktorica Kujundžić je kazala da je sve više djece koja obolijevaju od dijabeta tipa 2 i od hipertenzije koja su nekada bila rezervisana samo za odraslu populaciju. Doktorica Popović-Samarčić podsjetila je da je na Cetinju evidentan napredak imunizacije djece uzrasta od 2 do 3 godine. Kako je istakla, zahvaljujući radu Marka Radovića i Marka Radomana, za samo nekolike godine sa oko 6% obuhvat vakcinacije djece ovog uzrasta porastao je na preko 70%. Za realizaciju programa za djecu postarali su se kako iz Udruženja roditelji, tako i animatori, renta party i predavači edukoškole za intelektualni razvoj djece. Porodični karavan dio je projekta koji Udruženja roditelji realizuju u saradnji sa UNICEF-om, a uz financijsku podršku delegacije Evropske unije u Crnoj Gori.